Prvi predsjednik Republike Srpske Radovan Karadžić osuđen je na jedinstvenu kaznu zatvora od 40 godina. Prvostepeno vijeće Haškog tribunala smatra da nije kriv samo po prvoj tački optužnice, tačnije za genocid u Bratuncu, Foči, Ključu, Prijedoru, Sanskom mostu, Vlasenici i Zvorniku. Krivim je proglašen za preostalih 10 tačaka optužnice. U kaznu će biti uračunato vrijeme provedeno u pritvoru od 2008. godine. Prvostepenu sudsku odluku donijelo je tročlano vijeće kojim je predsjedavao južnokorejski sudija Ogong Kwon, a djelimično suprotna mišljenja na odluku dale su sudije Howard Morrison iz Velike Britanije i Melville Bear iz Trinidada i Tobaga. A vi, Radovane Karadžiću, niste krivi po tački 1, genocid, a da ste krivi po sljedećim tačkama optužnice. Tačka 2. Genocid. Tačka 3. Progon kao zločin protiv čovečnosti. Tačka 4. Istrebljenje kao zločin protiv čovečnosti. Tačka 5. Ubistvo kao zločin protiv čovečnosti. Tačka 6. Ubistvo kao kršenje zakona ili običaja ratovanja. Tačka 7. Deportacija kao zločin protiv čovečnosti. Tačka 8. Nehumana dela, prisilno premeštanje kao zločin protiv čovečnosti. Tačka 9. Širenje terora kao kršenje zakona ili običaja ratovanja. Tačka 10. Protivpravni napadi na civile kao kršenje zakona ili običaja ratovanja. I tačka 11. Uzimanje talaca kao kršenje zakona ili običaja ratovanja. Pretresno veće osuđuje vas, Radovane Karadžiću, na jedinstvenu kaznu od 40 godina zatvora. Donošenje prvostepene odluke u Hagu je pratio kolega Danijel Kovačević. Danijele, kakav je stav odbrane nakon odluke Haškog tribunala? Dobar dan iz Haga. Imali smo priliku da razgovaramo sa dva člana tima odbrane Radovana Karadžića neposredno nakon izricanja presude i stav obojice je da obrazloženje prvostepene odluke u predmetu protiv Radovana Karadžića daje više nego dovoljno prostora za kvalitetnu žalbu, jer definitivno će uslediti žalbeni proces, vrlo vjerovatno žalit će se i samo tužilaštvo. Posebno je istaknuti dio optužnice, odnosno dio presude koji se odnosi na Srebrenicu, gdje tim odbrane smatra da je nedovoljno utemeljen i da je zasnovan samo na jednom posebnom telefonskom razgovoru. Drugi dio koji se odnosi na Sarajevo također je sporan i također odbrana vidi tu svoju šansu, a to je dio u kojem raspravno vijeće, čini mi se po prvi put u ovih 20 godina koliko funkcioniše ovaj tribunal, potvrđuje da su bošnjačke snage u nekoliko navrata inscenirale incidente kako bi provocirale reakciju međunarodnih snaga, a sve protiv vojske Republike Srpske. Znači, ovdje je veliki broj pripadnika nevladinih organizacija iz Federacije Bosne i Hercegovine, bošnjačkih organizacija proisteklih iz rata, pratio donošenje prvostepene odluke. Bilo je vidno na nekim od njih nezadovoljstvo zašto nije riječ o doživotnoj zatvorskoj kazni već o 40 godina, pa su se mogli čuti komentari da će sad na ovaj način malo teže ići da se ukine Republika Srpska. Sa druge strane, delegacija Republike Srpske koja je ušla na drugi ulaz, fizički su dakle bili odvojeni od delegacije iz Federacije Bosne i Hercegovine, nisu ni oni zadovoljni izrečenom presudom, jer 40 godina smatraju da je previše, da je presuda trebala da bude oslobađajuća. Jasna? Hvala, Danijele. Bio je to Danijel Kovačević uživo iz Haga. Haški tribunal nije pravna, već isključivo politička institucija, poručio je predsjednik Srpske Milorad Dodik. Dodao je da odluke tribunala nisu doprinijele pomirenju, već postiču daljnje podjele i snažno destabilizuju region. Za srpski narod je određeno što se tiče Zapada krivica i u taj kliše krivice su se ubacivali svi do najodgovornijih ljudi, pa i u ovom slučaju i danas i bivši predsjednik Republike Srpske, gospodin Karadžić. Bilo slučajno ili ne, ali zaista boli da je baš na današnji dan neko odlučio da i presudu saopšti u Hagu. Na današnji dan kada je NATO savez odlučio da bombarduje Srbiju
da napravi toliku štetu i ubistva koja su katastrofalna, a ranije naravno i u Republici Srpskoj. Na prostoru Bosne i Hercegovine NATO je odlučio o ishodu rata, jer se stavio na jednu stranu. Meni je naravno važno i ovo ovdje da budem sa ljudima u Srbiji kao što su i oni s nama u ovim patnjama i tugama koje imamo. A naravno svjestan da je danas presuda koju mnogi očekuju na nekim stranama da bi ponovo pravili harangu ili napad na Republiku Srpsku. Ja ću samo reći jednu stvar, da Republika Srpska nikada nije bila svjesnija sebe i odlučena da brani svoja stečena prava i da u tom pogledu ni presuda bilo kome pa ni Karadžiću neće moći da dotakne ili umanji snagu Republike Srpske. Sudska odluka Karadžiću i njene pravne i političke posljedice, prema pisanju beogradskih medija, biće tema sutrašnje sjednice Vlade Srbije. Premijer Srbije Aleksandar Vučić upozorio je one koji misle da hašku odluku iskoriste za politički i bilo koji napad na Republiku Srpsku, da Srbija u skladu sa Dejtonskim sporazumom to ne smije, ne može i neće dozvoliti. Staćemo u svoj narod, štitit ćemo njegovo pravo na opstanak, kao i pravo na postojanje i život Republike Srpske. Ne ugrožavamo nikoga, nikada nikome nećemo da pretimo, ali nikome ne damo da Srbe gazi samo zato što su Srbi. Nismo ničija krpa, mi smo ponosan i kako rekoh, nepokoran i nepokoren narod. Izricanje prvostepene odluke Radovanu Karadžiću ne treba koristiti u političke svrhe, niti za promovisanje bilo čijih političkih agendi, poručuje ambasador Ruske federacije u BiH Petar Ivancov. Političari bi morali odluku tretirati s uvažavanjem. Ne moraju se slagati s njom. Svako ima pravo na svoje vlastito viđenje, ali mislim da to niko ne bi smio koristiti za promovisanje političke agende, rekao je Ivancov za Nezavisne novine. Dodao je da pogotovo niko ne bi trebalo bilo koji narod da proglašava krivim. Već sada možemo da vidimo optužbe protiv srpskog naroda. To nije pravedno jer su zločini činjeni na svim stranama, istakao je Ivancov. Odluka suda bila je, više je nego jasno, politički motivisana. Saglasni su eksperti i političari iz Republike Srpske. Svi su saglasni da je sud koji je trebao poslužiti pomirenju naroda koji su učestvovali u sukobu podlegao pritiscima onih koji su za sukob isključivo htjeli da okrive Srbe. Obrazloženje odluke prepuno je nelogičnosti i pravni tim Radovana Karadžića ima materijala za žalbu, smatraju pravnici. Odluka, kažu, ne može imati posljedice po Dejtonski sporazum ili Republiku Srpsku. Ovako drastična kazna izrečena sa vrlo lošim obrazloženjem sudskog vijeća. Prosto je nevjerovatno da se za tačke po kojima je presuđen krivim, da se zasnivaju na tome da je trebao procijeniti, da je morao procijeniti, da je trebao znati, mogao znati i tako dalje. Presuda prvom predsjedniku Republike Srpske danas izrečena u Haškom tribunalu neće i ne bi trebalo imati nikakve posljedice po Dejtonski sporazum, Ustav i status Republike Srpske i njenih institucija, jer to je definisano međunarodnim pravnim aktom. Moram da kažem da ona u tom smislu neće pomoći nikome. Niti će biti faktor za pomirenje, niti će biti, da kažemo, faktor jedinstvenog pogleda na sadašnjost, prošlost i budućnost. Ono što bi za sve nas bilo najbolje je da nama lično i kolektivno i nacionalno ta presuda ne donese štetu, da ne bude, da kažemo, radi nje zadojen nekom, da kažemo, lošim odnosima i budućim sukobima, nego da se pomirimo oko toga da nas nikad nećemo gledati isto. Ovo je dakle politička odluka. Odluka koja je u procesu donošenja bila izložena brojnim pritiscima kako međunarodne zajednice, mnogih lobija, koje su, rekao bih, različitim putima želeli da pokažu da je srpski narod jedini učesnik u tragičnim sukobima na ovim prostorima i da je on jedini kriv u svem onome što se događalo
između 90. i 95. godina. Rekao sam da nije dobro prejudicirati i rekao sam da za mene sve što ne bude kazna doživotnog zatvora će biti iznenađenje. Znači, ja nisam iznenađen. Slažem se sa profesorom Dmitrićem, ovo je politička institucija, to sam nekoliko puta prethodno već rekao, nije pravna i ja zato nisam iznenađen i očekivao sam, znači, faktički ona je doživotna bez obzira što 40 godina, s obzirom na godine u kojima se Radovan Karadžić nalazi. Pre svega, ovdje je očigledno da se radi o presudi generalu Mladiću, a da se konstrukcijom izvesnom proširuje i na gospodina Karadžića. Naime, kad budemo kasnije i pažljivo analizirali u danima koji budu, kad budemo pročitali, vidjet ćemo praktično da je ovo bezmalo odluka u predmetu generala Mladića na koju je nadovezan predsjednik Karadžić. Ona potpuno je neutemeljena, naročito kad je u pitanju Srebrenica i genocid u Srebrenici, jer je u obrazloženju navedeno da je posle jednog telefonskog razgovora sa čovjekom koji se najvjerovatnije dogovorio sa tužilaštvom u Haškom tribunalu i koji je prihvatio tu neku krivicu, da je on tražio od doktora Radovana Karadžića, predsjednika Republike, da se rastereti Bratunac. Predsjednik Republičke organizacije porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih lica Nedeljko Mitrović smatra da odluka u predmetu protiv Karadžića predstavlja upozorenje narodu i institucijama Srpske da međunarodni centri moći nisu zaboravili Balkan, ni Republiku Srpsku, ni Bosnu i Hercegovinu. Plašim se da se ova presuda ne bude reflektovala i na eventualni pokušaj reprojektovanja političkog, ustavnog i teritorijalnog položaja Republike Srpske, ali nadam se da neće. Zavisi od nas, rekao je Mitrović. U Savezu logoraša Republike Srpske odluku Haškog tribunala smatraju dokazom da i decenijama poslije rata i dalje postoji najveći logor za Srbe oličen u Haškom tužilaštvu i tribunalu. Savez logoraša, kako navode u saopštenju, nije iznenađen ovakvom odlukom institucije koja će se u istoriji prava pokazati kao sramotan primjer ispolitizovanosti, neobjektivnosti i nečuvene pristrasnosti. Građane Srpske pozivaju na uzdržanost, ali i na sve neophodne aktivnosti na zaštiti Republike Srpske, protiv koje poručuju ova odluka u suštini i usmjerena. U gradskom parku u Doboju građani su se okupili da bi pružili podršku prvom predsjedniku Republike Srpske Radovanu Karadžiću. Predsjednik Skupštine Dobojske boračke organizacije Pero Tubić rekao je da je ovo okupljanje izraz nezadovoljstva, kao i da je dosadašnja sudska praksa pokazala pristrasnost Haškog tribunala na štetu Srba. Prvostepenom odlukom tribunala ogorčeni su i građani Srpske. Smatraju da je i u ovom slučaju politika iznad prava i pravde. Čim je on uhapšen, znamo se da će biti osuđen. Taj sud je da se sudi Srbima. Ako imamo 33.000 poginulih Srba u bivšoj Bosni i Hercegovini, treba je bar još neko da odgovara za naše žrtve. Mislim da Zapad daje lošu poruku ljudima ovdje koji žive u cilju dalje nekog pomirenja, samo produbljuju neke krize i netrpeljivosti ovakvim odlukama. Nije logično nikako. To je moje viđenje. Žao mi je svih žrtava na svijetu, bez obzira kome pripadaju i kom narodu pripadaju, ali za mene je presuda Karadžiću jedan cirkus, jedno poniženje kompletnog jednog naroda. Bojim se da je Haški tribunal i ovim poslao jednu svoju poruku pripadnicima srpskog naroda. Apsolutno nema pravde. U Hagu je nepravda. Totalna nepravda. Znam sve što se radilo, ali nema pravde. Pravde nema tu nikakve. Ovo je zlo, kad sam čula sad, ovo je samo sud za Srbe, ni za kog više šta. Ništa on nije kriv. Šta ćemo biti kriv? Mora neko da bude predstavnik srpskog naroda. I bio predstavnik srpskog naroda. Pa ovo je strašno, ovo je previše, ovo je bez komentara. Pa mislim da je ovo jedna sramna odluka Međunarodnog suda pravde u Hagu.
Plakati podrške Radovanu Karadžiću osvanuli su u pojedinim opštinama na istoku Srpske. U Vlasenici na plakatima uz Karadžićevu fotografiju piše "Svi smo mi Radovan". Incident u istočnom Sarajevu. Nepoznati počinilac ili više njih tokom noći na objektu pošte u istočnom Novom Sarajevu ispisali su grafit "Smrt četnicima". Istovremeno u naselju Dobrinja 1 na bilbordu koji je Srpska radikalna stranka opštinski odbor Istočno Novo Sarajevo postavio juče, zelenom bojom prefarbane su fotografije prvog predsjednika Republike Srpske Radovana Karadžića i lidera radikala Vojislava Šešelja. Policija Istočnog Sarajeva obavila je uviđaj i traga za počiniocima. Iz objekta pošte koji je obezbijeđen video nadzorom izuzeti su snimci.